Pravo učešće na konkursu imaju pojedinci, samohrani roditelji, bračni partneri, vanbračni partneri. Uslovi koji su potrebni da bi ispunili za učešće na konkursu su da su državljani Republike Srbije, da su punoletni, da imaju neprekidno prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije najmanje 3 godine, da nemaju navršenih 45 godina života, da nisu vlasnici nepokretnosti osim poljoprivrednog zemljišta, da nisu otuđili nepokretnost u poslednjih 5 godina, da nemaju neizmirenih obaveza po osnovu javnih prihoda, da se protiv podnosioca prijave ne vode krivični postupak i da nisu sa prodavcem nepokretnosti u krvnom srodstvu. Oba supružnika ili vanbračna partnera je potrebno da ispune navedene uslove da bi mogli da učestvuju u navedenom konkursu. Krajnji rok za podnošenje prijava za navedeni konkurs je 1. novembar 2023. godine.